Poštovani gledoci, počinje dnevnik. Moje ime je Milan Zdravković, a ovo su najvažnije vesti za danas. Prihodna strana budžeta za 2017. godinu manja za oko 80 miliona dinara. Drugi slučaj oboljevanja od morbila u Bujanovcu. Zdravstveno stanje migranata u prihvatnim centrima bez promjena. Dinamo ide po nove pobjedničke bodove u Jagodinu. Sutra kiša. U maloj sali Skupštine grada održana je 90. sednica gradskog veća na kojoj je između ostalog usvojen i nacrt odluke o rebalansu budžeta za 2017. godinu. Članovi veća usvojili su nacrt odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu grada Vranja za 2017. godinu koji se prosleđuje Skupštini na razmatranje i usvajanje. Razlozi za donošenje rebalansa budžeta su obezbeđenje normalnog funkcionisanja gradske uprave. Isplatili smo tuš, isplatili smo novogradnju, isplatili smo veliki broj sudskih sporova vezane za prevoz radnika i druge sitnije neplanirane sporove. Sve to iznosilo je negde oko 300 miliona dinara. Zatim morali smo da imali smo obaveze za onih javnih preduzeća koji su u likvidaciji, za njih smo planirali 100 miliona dinara, to se odnosi na direkciju, upravu banje i skijalište, i morali smo da pomognemo konsolidaciji gradske apoteke sa 31 milion. S druge strane, da bismo mogli da i dalje investiramo u slobodnu zonu, odnosno da radimo dalju izgradnju obilaznice, izgradnju kružnih tokova, opremanje investicionih lokacija za dolazak najavljenih investitora, zatim smo planirali ovaj dodatni deo za izgradnju gradskog stadiona, imali smo izgradnju fekalne kanalizacije u Vranjskoj banji, kao i izradu projektne dokumentacije u iznosu od 25 miliona vezane za komunalni program, tako da smo sve to s jedne strane morali da dodamo i da ubacimo sve u tekuću godinu. Usvojeni budžet je bio 3 milijarde 42 miliona, sada je 2 milijarde 963, dakle spustili smo tu lestvicu za nekih 80 miliona. Novina u budžetu je uključivanje sportske hale u budžetski sistem grada Vranja kao indirektni korisnik. Na sednici gradskog veća usvojen je nacrt odluke o pokretanju postupka otuđenja nepokretnosti iz javne svojine grada Vranja, zatim doneta je odluka o usklađivanju poslovanja javnog preduzeća Zavoda za urbanizam Vranje sa Zakonom o javnim preduzećima. Većnici su, pored ostalog, na sednici usvojili i odluku nadzornog odbora javnog preduzeća Vodovod na umanjenju cene vode i kanalizacijonih usluga za 20% za potrošače čiji su računi veći od 10.000 dinara. Zavod za javno zdravlje u Vranju proglasio je epidemiju malih boginja u opštini Bujanovac. Proglašenje epidemije na teritoriji ove opštine usledilo je nakon što je Institut Torlak potvrdio i drugi slučaj oboljenja od malih boginja u Bujanovačkoj opštini, istakao je Slađan Stanković, gostujući u emisiji U centru pažnje koje se emituje na televiziji Vranjska plus. Obolele osobe su sa područja opštine Bujanovac. One su boravile u Prištini, znači tokom studija do zaražavanja je došlo na univerzitetskoj klinici, znači u Prištini. S obzirom prema stručnim kriterijima da se radi o postojanju rizika za dalju transmisiju virusa morbile, epidemiološka služba Zavoda za javno zdravlje je proglasila epidemiju, znači dva slučaja koji su vremenski, znači povezani u smislu da su boravili u tom vremenu na istom mestu i da su, znači, u nekom kratkom vremenskom periodu oboleli. Između njih nema veze, znači nije do zaražavanja došlo sa jedne osobe na drugu, nego su se oni zarazili, znači, u kontaktu, u tom neposrednom kontaktu sa osobama koje su ispitivali, znači, odnosno, znači, na vežbama na univerzitetskoj klinici u Prištini. Ovde se radi o mladim osobama, muška osoba je 24 godine uzrasta, ženska osoba, znači studenti su u pitanju, je 21 godinu starosti, putevi prenošenja su taj, znači, vazdušno-kapljični prilikom kašljanja, kijenja na nekom bliskom ostojanju, ukoliko se ne nosi zaštitna maska, znači i u radu sa pacijentima,
odnosno sa obolelima ili sumnjivim na oboljevanje dolazi do zaražavanja. Takvih primjera je bilo u epidemijama i u inostranstvu, znači u Italiji i Rumuniji, bilo je takvih primjera i na našem području. I ono što je nekako najbitnije kada je proglašena epidemija, znači na teritoriji opštine Bujanovac, pod broj 1 to važi za ostale opštine, ali pogotovo za žarište epidemije na teritoriji opštine Bujanovac, je da sprovodimo mere izolacije obolelog, znači prvo da otkrijemo takvu osobu koja je sumnjiva na oboljevanje od malih boginja, znači da sprovedemo izolaciju, bilo da se radi o uslovima, u bolničkim uslovima, lečenje, znači u bolnici na infektivnom odjeljenju, ili da se radi o nekom ambulantnom pristupu, odnosno da se takva osoba po nalogu lekara leči u kućnim uslovima. U prihvatnim centrima za migrante u Preševu, Bujanovcu i Vranju situacija je mirna i odvijaju se uobičajene aktivnosti prema rečima Milenka Nakića, savjetnika ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Trenutno u Vranju je sa današnje dana 124 lica, smješteno većina čini afganistanske porodice, u Bujanovcu je negdje oko 209, a Preševo je današnjim danom 423 lica. Imali smo neki mali priliv, jednog broja lica koji su došli pre zadnjih par dana, ali imamo isto tako da kažemo i odlazak lica prema Mađarskoj, to je sa onom famoznom Svisa. Što se tiče ostalog zdravstvenog stanja, migranata i svega ostalo, sve je redovno, sve je u redu. Žive neki svoj život u centrima, čekaju trenutak, jer njihova želja da odu u Evropsku uniju, čekaju svoj trenutak, odnosno svoj red da krenu prema Evropskoj uniji, tako da možemo reći da u sve tri centra stanje redovno. Kakva je bezbednostna situacija, da li je sve mirno, znamo da nije bilo incidenta na jugu Srbije? Pa do sada nije, mi se trudimo i radom do sada smo pokazali da možemo držimo situaciju pod kontrolom. Zahvaljujući i radu pre svega Ministarstva unutrašnjih poslova i radu zajedničkih snaga, situacija je baš mirna, a ne smijemo da zaboravimo i enorman rad nevladinog sektora ovde u Vranju, Preševu i Bujanovcu koji nam u tim zadacima jako mnogo pomažu. Kako će biti dalje delovanje vlade Republike Srbije, neka strategija možda? Pa naša strategija je da se bila da smo mi deo Evrope, da smo se ponašali uvijek u dogovoru sa Evropskom unijom, ta strategija će se nastaviti, ali ne na uštrb nekog humanog odnosa prema tim ljudima i ne na uštrb naše bezbjednosti i sigurnosti naših građana. U okviru 12. kola Prve lige Srbije u subotu 4. novembra fudbalski klub Dinamo iz Vranja gostovaće ekipi Jagodine na gradskom stadionu. Na konferenciji za novinare koju je organizovao Dinamo rečeno je da igrači ovog tima idu isključivo na pobedu. Povodom predstojeće utakmice u Jagodini, trener fudbalskog kluba Dinamo je rekao da članovi njegove ekipe moraju da budu jesenji prvaci. Dodao je do kojih je izmena u timu došlo. Naravno da idemo na pobedu. Imamo samo jednu izmenu, pošto Piks ima parne kartone, nema pravo da igra. Umesto njega će da uđe u ekipu Karapanđa na tu poziciju, a na poziciji Leobeka se vraća Dule Stevanović. Tako da nema nikakve skoro promene, sem te. I naravno idemo na pobedu, sve sem pobede za nas je neuspeh, jer mislim da smo mnogo bolja ekipa od Jagodinaca. To pokazuje i tabela, ali to ne znači da smemo da se opustimo, jer ako se opustimo ne možemo da uzmemo ni jedan bod. Jer znamo Jagodina kakva je sredina, nema pritiska tamo, nema publike, nema ništa, znači može lagano se igra. I nadam se da će moji momci da se vrate uzdignuta čela iz Jagodine. Igrači fudbalskog kluba Dinamo su istakli da su spremni da uzmu neophodna tri boda i da veruju da će partija biti dobra. Ja mislim da će biti teško gostovanje, ali kao što kaže šef, mi idemo tamo da dobijem utakmicu. Sa tim ciljem ulazim u svaku utakmicu, tako da ja verujem u naš rad i u moje drugare da možemo da uzmemo tri boda. Prvo bih teo da pružim bar dobru partiju za našu ekipu, a sigurno samo očekuje teško gostovanje, oni su u problemu i sve ću raditi da nam uzmu bodove, ali ako ginemo jedan za drugog, mislim da neće biti problema da donesemo sva tri boda. Mislim da idu nam dobro rezultati, nadam se da će nas Bog i dalje pogledati da i tamo uzmemo neki bod.
Ekipa fudbalskog kluba Dinamo odnela je prethodnu pobedu nad ekipom ČSK Pivara iz Čelareva rezultatom 1:0. Vreme sutra oblačno sa mogućom pojavom kiše u popodnevnim satima. Jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna 13 stepeni. Na kraju dnevnika podsjetimo se još jednom najbitnijih vesti za danas. Prihodna strana budžeta za 2017. godinu manja za oko 80 miliona dinara. Drugi slučaj oboljevanja od morbila u Bujanovcu. Zdravstveno stanje migranata u prihvatnim centrima bez promjena. Dinamo ide po nove pobjedničke bodove u Jagodinu. Sutra kiša. Poštovani gledalci, ovo je bilo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje dnevnika. Ostanite na kanalu televizije Vranjska Plus. Prijatno i doviđenja.